Uvaženi gledalci, vrijeme je za Infoplus. Moje ime je Danijela Palević, a ovo su vijesti dana. Predsjednik Crne Gore nije bio iskren kada je govorio da nema računa u inostranstvu. Nastavljaju se konsultacije o rekonstrukciji vlade Crne Gore. Osumnjičenom za ubistvo Šejle Bakije određen pritvor. Još jedan crni bilans koronavirusa. Sjutra pretežno oblačno i kišovito. Predsjednik Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, kazao je u emisiji Press Plus sa Rajkom Rajčević da vlada Crne Gore nije zaslužila prelaznu ocjenu, dodajući da 41 poslanik vladajuće koalicije smatra da je sadašnje stanje neizdrživo. Intervju sa Mandićem u kom govori o političkoj sudbini Mila Đukanovića, rekonstrukciji vlade Crne Gore i izborima u Podgorici, pogledajte u 20 sati i 5 minuta na programu Adria televizije. Analizirajući sve što je vlada uradila do tada, kakva su bila naša očekivanja, kakav je bio politički dogovor, kakva su bila naša izborna obećanja. Mi smo pobijedili na osnovu nekog programa i šta smo obećali građanima Crne Gore. Kroz 200 dana mi smo konstatovali i saopštili ova vlada u ovakvom sastavu nema našu podršku. I od tada do današnjeg dana imamo razgovore, pregovore, povećavao se broj političkih subjekata koji su također iskazivali nezadovoljstvo sa radom vlade i sada smo svih 41 poslanik na poziciji da ovo je stanje neodrživo, da se mora nešto uraditi. I postoje nekolika puta. Jedan put je rekonstrukcija vlade za koju se u ovom trenutku zalaže najveći broj poslanika, drugi put je izbor nove vlade, a ako se ne postigne nijedan od tih dogovora, odnosno tih ciljeva koje smo postavili, onda će na kraju sigurno uslijediti da ćemo morati da pitamo narod kako da se radi dalje. U imovinskom kartonu predsjednika države Mila Đukanovića, prema podacima sa sajta Agencije za sprječavanje korupcije, iznos mjesečne zarade nije prelazio 1250 eura, dok kod nepokretnosti preovladavaju pašnjaci, livade i nasledstva, ali je sve više navoda da dugogodišnji vladar Crne Gore posjeduje mnogo više imovine. Objavljivanje dokumentacije o sklapanju tajnih ugovora Đukanovića i njegovog sina Blaža, a koja se tiče upravljanja njihovom imovinom preko mreže offshore kompanija, predstavlja dobar početak za dalju finansijsku istragu da li postoji skrivena imovina jednog od najmoćnijih političara. Đukanović je ranije u više navrata tvrdio da nema računa u inostranstvu, niti kompanija na njegovo ime. Nemam ušteđevinu, nije domaćim, nije stranim bankama. Vaša rodbina? Također moja rodbina nema. Ona rodbina za koju ja znam, znate. Ta firma je formirana, nije živjela ni jedan dan, ni jedan cent preko nje nije ostvaren, nije, dakle, plaćano sve ono što treba za održavanje te firme, prema tome ta firma ne postoji. Sagovornik Adria televizije, profesor Vladimir Pavićević, direktor Društva za istraživanje politike i političke teorije i pokretač platforme za Crnu Goru, objašnjava zašto se Đukanoviću ne vjeruje i podsjeća da su građani svoju volju u odnosu na njega i njegovu partiju iskazali na izborima 30. avgusta. Pa i uoči tih izbora prošle godine da mu se ne vjeruje. Nigdje ni u inostranstvu, jer je on ostao bez ikakvih uporišta, čak i u nekakvim centrima, evo i na zapadu, za koje se govorilo da on tamo ipak ima nekakvu komunikaciju, da ima neka uporišta, vidimo sada da je ostao bez uporišta i tamo. To sve govori da je on i u političkom smislu i u smislu njegovog obraćanja povodom bilo koje teme postao nekredibilni akter. Pavićević kaže da je dokumentacija Pandorini papiri kredibilna, jer iza nje stoji Međunarodni konzorcijum istraživačkih novinara sa partnerima iz 117 zemalja. Kada su u pitanju informacije koje su stigle u javnost, on naglašava da vjeruje da nijednog građanina nisu iznenadili podaci iz istrage. U prilog tome podsjeća na činjenicu da međunarodna zajednica je i ranije govorila o enormnom bogatstvu Đukanovića i njegove porodice. Njega to sada u očima građana Crne Gore u mnjenju pretvara u jednog offshore predsjednika, što ga čini nedostojnim za funkciju predsjednika države. I ja smatram da i ovo treba da bude jedan povod
za preispitivanje mogućnosti da on skrati mandat predsjednika države Crne Gore, da ili podnese ostavku, ili da bude razriješen sa te pozicije i da mi, kada se već govori o nekim izborima u Crnoj Gori, prve prijevremene izbore imamo za predsjednika države. Pavićević zaključuje da je dovoljno argumenata da Đukanović izađe pred tužilaštvo, ali i pred Ustavni sud, kako bi podnio račune o tome kako je stekao, po svemu sudeći, više milionsku imovinu. Marica Bulatović, Adria Televizija. Hrvatski konsultanti za naftu i gas Vedran Perše i Jasmin Komićević oprostili su dug od 108.000 funti skrivenoj kompaniji sina crnogorskog predsjednika Blaža Đukanovića sa britanskih djevičanskih ostrva Victoria Bridge Finance, pokazuju Pandora papiri i podaci iz britanskog registra kompanija. Firma koju su njih trojica preko povezanih kompanija osnovali u Londonu iskorištena je za ubacivanje novca u Blažov offshore, saopšteno iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora. U okviru afere Pandorini papiri navodi se da su predsjednik Crne Gore Milo Đukanović i njegov sin Blažo osnovali više offshore kompanija na britanskim djevičanskim ostrvima. Kabinet predsjednika vlade Zdravka Krivokapića saopštio je da su očajnički pokušaj portparola Demokratske partije socijalista Miloša Nikolića da skrene temu sa afere Pandorini papiri. Komični su i tragični očajnički pokušaj nevještog portparola DPS-a da skrene temu sa Pandora papira, te odbrani skriveni i izvjesno nelegalno stečeni kapital svog gospodara, navodi se u reagovanju kabineta premijera Krivokapića. U sklopu afere Pandorini papiri u javnost je plasirana dokumentacija koja svjedoči o tajnim ugovorima predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića i njegovog sina Blaža, a koji se tiču upravljanja njihovom imovinom preko mreže offshore kompanija. Šta o tajnim računima političara misle građani Podgorice? Pogledajte u anketi koju je napravila naša Anđela Micić. Tajni računi političara više nisu tajna. Međutim, građani Podgorice i dalje nevoljno razgovaraju o ovoj temi. I mada su im mišljenja podijeljena, u jednom su svi saglasni. Javnost ima pravo da zna. Nema ništa pozitivno i potvrdno. Zaista se nadam da će se izglasati ovaj tužilački zakon i da će pojedini, svi koji treba da odgovaraju i da budu privedeni licu pravde. Ako to uopšte postoji, možda je to utopija, ne znam, ali zaista se nadam tako nečemu. Lopovi do lopovi. Šta drugo da rečem? Čast je dok su živi. To je potpuno normalno za, recimo, barem za naše društvo. Ako je neko 30 godina radio i vladao onako kako je on to htio, prirodno da ima i računa i to samo. To treba iznijeti na vidjelo. Mislim da oni nemaju pravo da imaju tajne računa, naravno. Javnost treba da zna za sve. Šta bih mislila sve najgore? A što mislim? Sirotinja, ja sam penzioner s nepunim 400 eura, a oni se bakću s milijardama. Samo sa srećom. Dakle, i novi, i mladi naprave nešto. Gde ima dima, bilo je i vatre. Još uvijek, vjerovatno, neko vrijeme potrebno da se sve to na neki način ispita i provjeri, tako da, ne znam, to je proces. Baš i ništa, nije sam ništa. Vjerujte mi. Ja se već u tim godinama i ne pratim, niti me ko interesuje. A šta da vam kažem, kakav narod, takvi političari. Gdje ste bili do sada 30 godina? Agencija za sprječavanje korupcije će, kao i u svim dosadašnjim slučajima koje je inicirala medijska zajednica, pokrenuti postupak radi utvrđivanja činjeničnog stanja kako bi se utvrdila osnovanost navoda i činjenice u domenu njene nadležnosti, a povodom afere Pandora papiri. Na pitanje da li Centralna banka prati sumnjive tokove novca mimo bankarskog sistema zemlje i kako reaguje na mogućnost da su navedene osobe, predsjednik države i njegov sin, označeni u navodima Mansa u aferi Pandora papiri, za umiješanost u sumnjive međunarodne transakcije novca preko offshore kompanija, iz Centralne banke su odgovorili da nemaju nadležnosti i ovlaštenja za praćenje tokova novca izvan bankarskog sistema Crne Gore. Premijer Zdravko Krivokapić održat će sutra sastanak sa liderima parlamentarne većine o rekonstrukciji vlade, saopštio je lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović i najavio da se nada dogovoru. Sastanak će biti održan u 12 sati u zgradi vlade. Očekujem da nakon prvog kruga razgovora gdje smo se pojedinačno sastali, da će sutrašnji sastanak donijeti mnogo više novih informacija i da će nas premijer upoznati sa svojom idejom i planom, kazao je Danilović. Premijer Krivokapić obavio je prošle sedmice prvi krug konsultacija sa predstavnicima parlamentarne većine.
Skupštinski odbor za bezbjednost i odbranu nije danas, kako je planirano, nastavio kontrolno saslušanje čelnika sektora bezbjednosti povodom dešavanja na Cetinju, jer se na sjednici nijesu pojavili potpredsjednik vlade Dritan Abazović, ministarka odbrane Olivera Injac i direktor policije Zoran Brđanin. Nastavak kontrolnog saslušanja trebalo bi da se obavi u prostorijama za razmatranje materijala označenih stepenom tajnosti. Nova sjednica odbora zakazana je za 21. oktobar, kada bi trebalo da se nastavi kontrolno saslušanje vrha policije i službi bezbjednosti povodom nemira na Cetinju 4. i 5. septembra prilikom ustoličenja mitropolita Joanikija. Predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić na konferenciji predsjednika parlamenata malih evropskih država govorio je između ostalog na temu inovacije i modernizacije parlamenta. Bečić je rekao da se strateški ciljevi sadašnjeg saziva Skupštine Crne Gore ogledaju u formiranju akcionog plana koji sadrži 69 aktivnosti i mjera koji je, kako dodaje, donesen sa ciljem da se doprinese planskom, sistemskom i koordinisanom djelovanju svih učesnika u procesu rada u Skupštini Crne Gore. Sudija za istragu Podgoričkog višeg suda odredio je Iliru Đokaju pritvor do 30 dana. Đokaj se sumnjiči za ubistvo nevjenčane supruge Šejle Bakije i ranjavanje njenog oca Šabana Bakije. Određivanje pritvora osumnjičenom predložila je viša državna tužiteljka Ana Radović. Ubistvo 19-godišnje Šejle Bakije, koju je usmrtio nevjenčani suprug Ilir Đokaj, tragičan je podsjetnik na to da je nasilje u crnogorskom društvu problem kojem se ne nazire rješenje. Adekvatna reakcija institucija jedan je od preduslova sprječavanja nasilja, ali ta reakcija ili izostane ili stigne prekasno, smatra izvršna direktorica crnogorskog ženskog lobija Aida Petrović. Institucije ne čuju žrtve, smatra Petrović, i tu se, nažalost, krug njihovog lošeg postupanja ne završava. Prebacujući krivicu jedni na druge, kod onih koji trpe nasilje, bude sumnju i nameću pitanje da li prijava nasilnika uopšte ima smisla. Činjenica da se sada poslije ubistva Šejle institucije između sebe na neki način prepucavaju, bacajući teret na onoga drugoga, da on nije postupio kako treba ili nije ova institucija postupila kako treba, ne umanjuje činjenicu da žrtve su sigurno u strahu da li da prijave ili ne prijave nasilje kojim se dešavaju. Sve dok institucije svoj posao ne rade kako treba, riječi utjehe i ohrabrenja žrtvama ne znače mnogo. Suprotno tome, one se uslijed nečinjenja institucija nalaze u začaranom krugu iz kog bar za sada nema izlaza. Plaši me da će žrtve biti još više nego do sada obeshrabrene da prijavljuju nasilje i da će to biti pogodno tlo za stvaranje novih, većih i jačih oblika nasilja prema samim žrtvama, da će sadašnji nasilnici i eventualno budući biti osnaženi i da će biti osnaženi da vrše nova nasilja i da znaju da im se po tom pitanju neće suprotstaviti institucije onako kako bi trebalo da se suprotstave. Petrović zaključuje da je prvi korak izlaska iz vrtloga nasilja spoznaja da ćutanje nije rješenje i hrabrost da se isto prijavi. Na željezničkoj stanici u Baru došlo je do incidenta kada je putnički voz udario manevarsku lokomotivu, kazala je portparolka željezničkog prevoza Crne Gore Jovana Jovanović. Tom prilikom lakše povrede zadobio je pomoćnik mašinovođe. Nije bilo povrijeđenih putnika u vozu, kazala Jovanović, dodajući da je saobraćaj ponovo uspostavljen. U Crnoj Gori od posljednjeg presjeka preminulo je 11 osoba od posljedica povezanih sa koronavirusom, dok je dijagnostikovano 410 novopozitivnih slučajeva zaraze, saopštio je Institut za javno zdravlje. Kako je saopšteno, troje preminulih je iz Pljevalja, po dvoje iz Podgorice i Bara i po jedno iz Ulcinja, Bijelog Polja, Plužina i Kotora. Među preminulima najmlađi je imao 61, a najstariji 86 godina starosti. U Crnoj Gori prvom dozom vakcine protiv koronavirusa vakcinisano je 54,1% punoljetnog stanovništva, a revakcinisano 47,4%. Do sada je dato 464.087 doza vakcina protiv koronavirusa. Masovna vakcinacija protiv COVID-19 u Crnoj Gori počela je 4. maja.
Predsjednik odbora direktora elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović kazao je da region ima sjajan potencijal za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora. Đukanović je to rekao na međunarodnoj konferenciji kako sprovesti održivu tranziciju u elektroenergetskom sektoru Zapadnog Balkana. Zelena tranzicija ne dozvolimo da upravlja nama, nego da mi upravljamo zelenom tranzicijom. Ovaj region Zapadnog Balkana sigurni smo ima veći potencijal za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora. Nemojte da dozvolimo da izgubimo tu šansu. Ovo je veliki projekat, veliki, da kažemo, jedan značajan životni ciklus. Iskoristimo prednosti koje smo dobili od Boga. Nemojmo da budemo manje vrijedni, manje pametni od zemalja koje imaju mnogo, mnogo manji potencijal za proizvodnju iz električne energije iz obnovljivih izvora. Ubijeđen sam da ćemo zajednički iskoristiti ovu šansu. Vlada Crne Gore još nije odboru direktora aerodroma Crne Gore predočila nikakvu striktnu odluku vezanu za davanje u zakup crnogorskih vazdušnih luka, saopštio je predsjednik odbora direktora tog preduzeća Nebojša Đoković. On je kazao da bi davanje u zakup bilo dobro zbog sredstava koja bi se slila u budžet države, ali da sada cijena ne bi bila kao prije 2019. godine, već niža, te da nakon pandemije aerodrom imaju šansu da se oporave i budu od koristi državi. Đoković je ponovio da za zakup aerodroma ima nekoliko zainteresovanih kompanija. Predstavnici Federalnog ministarstva za ekonomska pitanja i energetiku Njemačke, Crnogorskog ministarstva javne uprave, digitalnog društva i medija i uprave za kadrove potpisali su zajedničku deklaraciju o saradnji. Kako je saopšteno, jačanje javne uprave jedan je od glavnih izazova u procesu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji, a za uspjeh u toj misiji potrebno je konstantno osnaživati ljudske kapacitete i otvarati put digitalnom obrazovanju. Nakon potpunog kolapsa Facebooka i njegovih servisa koji nisu radili više od 6 sati širom svijeta, iz te kompanije je saopšteno da je uzrok pada te društvene mreže veliki prekid u promjenama konfiguracije rutera koji koordiniraju mrežni saobraćaj između njegovih centara podataka. Šef tehnike kompanije Facebook Mike Schreffer uputio je izvinjenje svim korisnicima zbog pada te društvene mreže. Sedmi internacionalni sajam knjiga koji će pružiti presjek savremene crnogorske, regionalne i evropske književne scene počinje se jutro u Podgorici, poručeno je na konferenciji povodom otvaranja sajma. Ova manifestacija ima za cilj unapređenje kulturne ponude glavnog grada kao i poboljšanje uslova za rad crnogorskih izdavača i autora. Sekretarka za kulturu i sport Ana Medigović kazala je da je sedmo izdanje Internacionalnog sajma knjiga jedna od najznačajnijih manifestacija koje realizuje Sekretarijat za kulturu i sport glavnog grada. Sedmi internacionalni sajam knjiga ove godine koncepcijski je usmjeren na afirmaciju izdavačkog sektora i predstavljanje stvaralaštva istaknutih autora iz Crne Gore i inostranstva. Mi ćemo ove godine uz tradicionalno zastupljene izdavače iz Crne Gore i zemalja regiona ugostiti i neke inostrane izdavače. Umjetnički direktor Vasko Rajičević istakao je da je druga godina kako se pod opterećenjem pandemije organizuje sajam knjiga u Podgorici, vjerujući da je potreba za kulturom jedna od onih bazičnih potreba bez koje nema civilizovanog življenja. Ove godine smo imali ipak olakšanu situaciju u odnosu na prošlu godinu, iako je i ova obilježena pandemijom, ali zahvaljujući mogućnosti vakcinacije, nekako sad su se stvorili uslovi ipak da neki gosti dođu, što nam je ipak zapravo najdragocjenije. Tako da ove godine nećemo imati one online segmente, jer smatram da ipak je taj živa komunikacija, živi razgovor sa autorom tu prisutnim pred nama, s razgovorom o njegovim knjigama, da je to nekako ono zbog čega ljudi zapravo dolaze na te vrste promocija. Internacionalni sajam knjiga održat će se od 6. do 10. oktobra u Bemax Areni. Sajam će ove godine ugostiti 47 izdavačkih kuća, 24 iz Crne Gore, 13 iz Srbije, 7 iz Bosne i Hercegovine, po jednu iz Hrvatske, Italije i Austrije. Ulaz za sve posjetioce bit će besplatan. Akademska karijera duga više od 5 decenija, reputacija vrsnog umjetnika i dijela koja su otkupljena u 64 zemlje svijeta,
Luku Vučkovića čine doajanom crnogorskog, ali i cjelokupnog jugoslovenskog slikarstva. Sinoć je po prvi put izlagao u Crnoj Gori izložbu u Srpskoj kući. Ispratili su njegovi prijatelji, zainteresovana javnost i ljubitelji instinske umjetnosti. Status slobodnog umjetnika Luka Vučković je dobio 1988. godine. Od tada do danas radi i stvara, a njegov talenat prepoznat je širom svijeta. Ja ovdje pretežno radim motive više u fantaziji, to jest naš dio Skadarskog jezera koji je baš onako atraktivan za rad, s tim što ja njega uljepšavam i ljudima dočaravam nešto samo što mogu da vide na mojim slikama. O radu Vučkovića govorio je Emilo Labudović, direktor Srpske kuće, rekavši da njegove slike govore same za sebe, da je dovoljno da se zagledate, zaćutite, tada ćete čuti njihovu priču, njihovu tajnu. Ali ja u svom životu nijesam sreo čovjeka koji je u svojoj profesiji, u svom poslu dostigao takve visine i takve vrhunce, opet sa obje noge ostao na zemlji, ostao običan, prostodušan čovjek, širok, plemenit, blag u izrazu, blag u izgovoru, čovjek koji je čvrsto gazio ovom zemljom, strogo vodeći računa da ni na čiju sjenku ne zgazi. Takav Luka Vučković služi na čast ne samo crnogorskom, ne samo srpskom, ne samo onom jugoslovenskom, nego i svjetskom slikarstvu naive. Od Bijenala jugoslovenske umjetnosti do američkog Lincoln centra, slike Luke Vučkovića obišle su svijet. Moje slike se nalaze u najbogatijim evropskim kućama. Moje slike se nalaze u dva muzeja u Parizu. Onda se nalaze u muzeju u Švajcarskoj. Onda se u kolekcije razne po Europi, moje se slike nalaze i u Londonu, i u Kanadi, u Australiju, u Novom Zelandu. Čak su moje slike dostigle do Vladivostoka. Krug se, kako dolikuje, zatvara u rodnoj Podgorici, tamo gdje je sve i počelo. Shukuro Manabe, Klaus Hasselmann i Giorgio Parisi ovogodišnji su dobitnici Nobelove nagrade za fiziku, saopštila je Švedska kraljevska akademija nauka. Shukuro Manabe i Klaus Hasselmann postavili su temelj našeg znanja u zemljinoj klimi i kako čovječanstvo na nju utiče, a Giorgio Parisi je nagrađen za svoj revolucionarni doprinos teoriji neurođenih materijala i slučajnih procesa, navodi se u obrazloženju. Premijer Španije Pedro Sanchez učestvovaće se jutra na samitu Evropska unija Zapadni Balkan u Sloveniji, gdje će biti i predstavnici Prištine, ali s obzirom na to da Španija ne priznaje Kosovo, na samitu neće biti simbola samoproglašenog Kosova. Posljednji put je 2018. godine na takav skup pozvan tadašnji predsjednik Španije Mariano Rajoy, ali on je odlučio da ne prisustvuje zbog učešća predstavnika Prištine. Grupa albanskih lobista u američkom kongresu uputila je pismo američkom predsjedniku Joe Bidenu i državnom sekretaru Antony Blinkenu, u kome traže od njih da, kako navode, udvostruče pažnju u rješavanju tenzije između Beograda i Prištine i pojačaju posvećenost i konačno rješenje problema dvije strane. Pozivamo vas da osudite nedavnu eskalaciju tenzije i mobilizaciju srpske vojske, navodi se u pismu. Predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao je ukaz kojim se u zemlju uvodi novi praznik, Dan očeva. Dan očeva bit će obilježavan svake treće nedjelje u oktobru. Inicijator ideje je Ministarstvo rada i socijalne zaštite Rusije. Francuski predsjednik Emmanuel Macron saopštio je da se nada da će diplomatske tenzije sa Alžirom uskoro popustiti. Želim da vjerujem da možemo da smirimo stvari, jer mislim da je bolje da razgovaramo jedni s drugima i tako postignemo napredak, kazao je Macron nakon što je Alžir optužio Francusku za genocid i opozvao svog ambasadora iz Pariza. Australijski premijer Scott Morrison rekao je da će strane turiste primati tek od sljedeće godine. Govoreći o otvaranju granica zatvorenih od marta 2020. Morrison je precizirao da na listi prioriteta nisu strani turisti i da će oni u Australiju moći da uđu od 2022. godine.
Talibani su ubili 13 pripadnika etničke zajednice Hazari, među kojima su većina bili afganistanski vojnici koji su se predali pobunjenicima, saopštila je danas međunarodna organizacija Amnesty International. Ubistva su se dogodila u provinciji Dajkundi u centralnom Afganistanu dvije nedelje nakon što su Talibani preuzeli kontrolu. Kako se navodi, ubijeno je 11 pripadnika afganistanskih snaga i dvoje civila. Među žrtvama je jedna 17-godišnja djevojka. Dvojica zatvorskih čuvara oteti su kao taoci u zatvoru na sjeverozapadu Francuske, a jedan od stražara je povrijeđen, saopštilo je francusko ministarstvo pravde. U saopštenju se navodi da su u toku pregovori kako bi se pokušalo osigurati oslobađanje talaca u zatvoru koji se nalazi oko 250 km zapadno od Pariza. Košarkaši Budućnost Volija poraženi su u Beogradu od Crvene zvezde 71:63 u utakmici drugog kola ABA lige. Košarkaši Budućnosti poraženi su sinoć u Beogradu od Crvene zvezde sa 71:63 u utakmici drugog kola ABA lige. To je prvi poraz podgoričkog tima ove sezone nakon što je na startu regionalnog šampionata pobjedio FMP iz Železnika sa 82:72. Crvena zvezda je odlučujuću prednost stekla sredinom posljednje četvrtine, kada je nakon serije 13-0 u 34. minutu povela sa 58-47. Domaćin je dvocifrenu prednost imao i krajem druge četvrtine, 37-26, ali je Budućnost sa 14 zastupnih poena napravila preokret i povela sa 40-37 u 25. minutu. Vodila je 46-41 u 28. a posljednji put bila je u vođstvu u finišu treće četvrtine. Beogradski trim do druge pobjede vodio je Luka Mitrović sa 19 poena, dok su po 13 ubacili Nikola Kalinić i Ognjen Kuzmić. U podgoričkom timu najbolji je bio Jerome Sili sa 19 poena, dok je Billy Reid meč završio sa 15 poena. U narednom kolu Budućnosti će dočekati Split, dok će Crvena zvezda gostovati Gokeji. Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus. Hvala na pažnji.